Izuzetno živo bilo je u zagrebačkom pogonu Jedinstvo, gdje su dva dana za redom održane premijerne izvedbe predstave Things That Burn Easily, kontemplativne distopije dramaturginje i redateljice Vedrane Klepić. Ona je jedan od najzanimljivijih glasova novije kazališne scene. Ne razumiju u potpunosti što se događa, ne razumiju da im život u ovom trenutku visi o niti. A možda je bolje. Što se to događa po meni u tom zadnjem stadiju, u tom kasnom kapitalizmu u kojem mi stvarno imamo previše toga i s time uništavamo sami sebe, to je druga priča. Ali ja sam se nekako, ja sam imala potrebu vratiti se na početak i reći ono što zapravo, koga mi tu smatramo odgovornima. Uopće ne mislimo o tome kud vode naše odluke u budućnosti. Mislim da je to neki sukus zapravo priče. Puno je kompleksnija stvar naša borba protiv samog sebe i protiv prirode i bilo čega, zato što na kraju dana ono svi se borimo da preživimo. Jesam ja luda! Predstava pripovijeda o djeliću zemlje daleko od grada i civilizacije, gdje u relativno skromnim uvjetima žive ljudi koje je zahvatila ekološka katastrofa. Meni je zanimljivo kako ljudi prepoznaju ovo kao nekakav hibrid. Ja sam još pogledala predstavu i rekla, ovo je nešto najklasičnije što sam napravila do sad. Ovo nije dramski tekst, ovo je, ne bih rekla niti da je postdramski tekst, nego je nekakva vrsta izvedbene gramatike koju je donijela Vedrana u smislu teksta koju smo onda mi trebali uspostaviti, odnosno oživiti, postaviti na noge. Poprimam različita obličja kroz predstavu, nekakve funkcije, polu uloge, polu naratora i stalno zapravo balansiram negdje na rubu između uloge i ne uloge. Očevi će raditi u polju, majke će ostati u domaćinstvu. Najstarije kćeri će čistiti po kućama. Najstariji sinovi bit će najavni radnici. Srednje kćeri će se nakašljati i umrijeti iznenadno od sušice. Nemam tu neku želju pisati psihološki realizam. Tipa, nemam ništa protiv psihološkog realizma, nemam ništa protiv nekakve klasične naracije, ali mislim da je ona meni besmislena u kazalištu. Ali naprosto kazalište je potpuno drugačiji medij. Ono, ja ga ne osjećam da sad mi trebamo tu postaviti nekakvu klasičnu naraciju. Lako zapaljive stvari su izvedbeni spoj dokumentarnih i fikcijskih, čak i nadrealnih elemenata. Distopija gubitku, izgaranju i strahu od kraja svijeta uskoro putuje Portugal. Mi se pak nadamo da će zagrebačka publika u bliskoj budućnosti opet moći vidjeti ovakav komad inventivnog teatra.